Proces praćenja, unapređenje javnih politika, transparentnost, odgovornost vlasti na lokalnom nivou danas ne omogućava osobama sa invaliditetom ravnopravno učešće na jednakim osnovama sa drugim građanima i građankama. Omogućimo potpunu pristupačnost informacija i materijala, javnih poziva, konkursa, objava i obavještenja kako bi osobe sa invaliditetom uzele aktivno učešće u životu lokalne zajednice. Program finansira Evropska unija.